أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله. Hvala Allahu dželle šanu, gospodaru svih svijeta, neka salavat i selam na učitelja svijeta Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, na njegovu časnu porodicu, plemenite ashabe i na sve one zaljubljenike u Kur'an i Kerim. Kada nastupa Allahova pomoć? Kad budemo svjesni da se osjećamo kakvu god snagu imamo kod sebe. Vojna, politička, ovo, ono, bilo kakva snaga, da smo svjesni da opet, iako imamo to što imamo od tih sredstava, bez Allahove pomoći da ne možemo ništa napraviti. Ako bićem tako se ostavimo, da mi ovisimo o Allahu i da bez njega ne možemo korak, prst da maknemo, onda nastupa Allahova pomoć. A mi se obično oslanjamo na svoju snagu, na svoje oružje, na svoje, na ekonomiju svoje. Sad, ma ne mogu nam ništa. Aj, moj brate. Kaže Allah žanu, ti si jednom rekao pravovjernima, zar vam nije dosta, oni se malo pobojali, ima ih malo, znaš, ima ih malo, rekli, bojma, razvalit će nas Boži, postan će vidjeti nas, ima samo 313, vidjeti tamo kog 3000, ej, što ćemo sad? A postan ih slasa, hej, zar vam nije dovoljno da imate 3000 meleka? Ka vi ne vidite 3000 meleka oko vas? Na oružani, fino, gotovo, čekaju, ha? Znaš što čekaju? Čekaju da istinski se osjećamo, samo pomoć da tražimo od Allaha, ni od kog više. Ti si kad njima rekao, zar vam nije dovoljno? Zar vam nije dosta da vam gospodar pomogne sa 3000 spuštenih meleka? Vidite sad ovo, da kako? Evo gledaj sad uslove da bi, obili, da bi dobili još više meleka, ej. Samo treba uraditi prije toga nešto. Ako budete izdržljivi i ako budete svjesni Allaha, odma, automatski vam Allah i tad u pomoć šalje, da vidimo koliko meleka, 5000 sa određenim znakovima. Ja Allah, mi vjerujemo više u ovo, što je ovo, ja mišiće, znaš. Allah balan. Rasulullah s.a.v. znaš šta je jednom uradio? Da ukaže, a ste Ali, kaže, o Ali, ja imam jednog, kaže, tamo onaj, hoće da me, da me ubije, znaš, ono protiv nas to. Pa se čije, pa možeš ti sa njim da napraviš jedan onaj, dvoboj jedan. Reci mi, ste ali, ej, ko sablja, lao. Gdje, reci mi, čije, o Bože, pas, evo iza kuće ove. I ona, sva, zar ima neko, ej, zar ima neko da su prostavi. A ste ali, a? E on, mog poslanika da uvrijedi, a? Kreće on tamo odmah sa, kad to stvarno čovjek tamo stoji ono, naoružan, sav, znaš, ono sablja velika, i stoji nako, ali nikad pokrio lice. I ovo ga gleda, stjali je, sad je stali drago što ima stvarno neko, naravno. I on ga gleda i kaže, ono, ko ovaj mu daje znak, možemo krenuti. A stjali je, pazi ovo, stavlja ruku, ako znaš da uzme sablju, ne može izvući. Ne može izvući, nikako sablju. A ništa on tamo stoji, naravno, gleda, a ovo, muči se, ne može da izvući sablju, stjali je. Šta je sad? Kad onaj tamo diže, ono, kad Rasulullah, sallallahu alejhi ve sellem, slušajte ovo, kaže ono, ovo Alija, bez obzira tu snagu što imaš, nemoj sekunde zaboraviti da je to od Allaha. Budeš li zaboravio, e ovakvom će stanje doći. Džaba ti je, diši, ništa, može nam da ti došla, pa da ti pukri, ovako gotovo je. Znači, Allahova je snaga. Nemoj se oslanjati na svoju sposobnost. Samo Allah. Što da bi onda bolje razumili ono wala haula wala kuvvete illa billah. Što mi često izgovaramo? Što je Rasulullah rekao da sam rizna, riznica dženneska je la haula wala kuvvete illa billah. Zbog čega? Nema moći, niti snage osim sa Allahom. A ne ono, mi ćemo pobjediti, mi smo pobjednici, mi idemo dalje, mi sigurno, mi ovoliko, mi ovo, ono. Ja rabbi. Nek ti nam pomogne 5000 melek. Ja bi peticu, a vi ćete tricu, jel da? Ja volim peticu, vala. Znači, 5000 meleka da budu, naš, kao dodatak, ali ako budemo izdržljivi i ako budemo na konekciji sa Allahom. Bolje je 5000, više mogu odraditi, jel da? Evo ovdje dolaze ona tri ponašanja, tri uslova da bismo bili od onih koji su, kaže, tamo u Elif Lam Mimu rečeno, to je, kaže, uputa mu tekijama. I kasnije nabroje ko su mu tekije klanja i postoji bade zikr, ha. I na kraju kaže, oni su uspješni. A kako uspješ, evo, klanjama, postoji bade, činimo sve, ha? Ali jok nisi. Nismo uopšteno u globalu, znaš, možda pojedinečno jesmo, ali u globalu kao zajednica ne. Moramo to priznati, u svijetu je takvo stanje. Dok čega, zato su nam falile ova tri uslova.
U ovoj suri, ova sura pojašnjava dodatak, uspjeće, jer ovdje kaže, požurite da tražite oprost od Allaha. Znači, požurite da vam Allah oprost dadne. Jer, što će vam pobjeda ako nemate oprost? Ti moraš pobjed? Ali ako ti nije Allah oprostio, gotovo si. I kaže ovdje, požurite oprost od gospodara vašeg i dženneta koji je prostran. Ha? I sad završetak, ajte, on je pripremljen za mutekije. A tamo rečeno, uputa za mutekije i spomenuto u Eliflamim. Ali ove tri osobine, fale tamo u Eliflamim, nisu spomenute. Znači, ako će dalje da putije? Koje su te tri osobine? To su oni, kaže, koji dijele i kad imaju i kad nemaju. Prva osobina. A ovo nije spomenuto u Eliflamim. Šta im se rade? To su oni koji savlađuju svoju strast. To su oni koji gnjevom vladaju svojim. I treća, to su oni koji praštaju ljudima. Svaka je zasebno, posebno jaka. A? Mora se desiti da dijeliš stvarno, a ne savlađuješ srđbu. Ili savladosti srđbu, stvarno na sjelo, on te podvalio nešto po cijene, a ti ono naš ušutio si stvarno što. Međutim, nisi mu halalio. Nisi mu prosto, došao si kući, odmah se žena ispričao. Rekao da vidiš šta mi je uradio, možeš misliti pred svima tu. Znači, nisi od one još. I završetak ajeta, Allah voli one koji čine dobro. A? Kome? Prvo kome? Pa lako čini dobro onome ko ti valja u život. Mi prema njemu vas da dobro, jel da? Kaže Isa alejhi selam, baš je lako biti dobar prema onome koji je dobar prema tebi. A kaže, aj budi dobar prema onome ko te ne voli. Allah, pa kako ću biti dobar? Pa da ga spasiš tog zločinama. Da ga spasiš tih tegova u kojima on živi. Da bi kasnije Allah Đelešanu kazao, ako čovjeku se desi da učini, kaže, loše djelo, kaže sam sebi zulum učini, samo ne kaže stakfirullah, Allah će mu oprostiti. Pa niko ne može oprostiti osim Allah, vidi ovo. Znači, nije da neš griješi, ba, ti ćeš griješi. Ali priznaj vam, ali hodaj dalje, nemoj stati tu. 139. ajet, braćo. Jako važan. Vi ste vazda prvaci, kaže Allah. Nemate našta da tugujete. I da malaksate. Ali ako jedan uslov ispunite, bit ćete prvaci i vrhunit ćete. Ono, bit ćete na vrhuncu. Koji je to uslov? In kuntum mu'mini. Ako ste mu'mini. Pa zna, nismo mi mu'mini, ba? Jesmo, ali možda prva kategorija dole. A većina nas je muslimana. A malo je. Plafon mu'mina, znaš šta je? Plafon mu'mina. Jeste da je zadovoljan. Šta god mu ko kaže. E tu je plafon mu'mina, a? E kad budete takvi, onda ste vi gore, vi ste iznad vazda. Pazi, vazda. E neko će reći, pa kako, pa ne, Allah kaže u Kur'anu, nažalno vi ste, ne vidi, ne klonite i ne padajte, onaj, ne podajte se žalosti, jer ako ste vjernici, vi ćete vrhunit nad svima. Znači, nismo još kakvi treba vjernici, eto, to je problem. Još uvijek među nama ima da pocijenjamo, da ponižavamo, ja ću mu dokazati da sam bolji i tako dalje. Zato Allah Đelešanuhu daje vlast nekada ovima, nekada onima, odmah tu kaže. Zbog čega? Samo da vidim ko će biti spreman da bude pravi šehid na Allahovom putu. I zbog čega još Allah daje sad vlast ovima, sad onome i belaje i probleme? Vidjet ćemo kasnije u sljedećoj stranici. Molim Allah Đelešanuhu da nas učine od onih koji će se družiti s Kur'anom i proučavati ga i sprovoditi ga u praksu i molim ga da nas počasti preživljenjem u društvu Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Amin ya rabbal alamin. Salavat selam na rasulallahu sallallahu alejhi ve sellem, njegovu časovu pored sve ashabi da je al-Fatih.